Bitnije i najvažnije, dueli u Twin Driftu. Imamo top 16, imamo 2 lucky winnera i 5 parova koji se bore za titulu pobednika druge runde Serbian Drift Championshipa. Ajmo Valjevo! Idemo, veliki aplauz! Prvi par, Goran Simić i Goran Jeftić. 2 kruga se voze, prvo ide jedan pa drugi. U ovom slučaju, zbog boljeg plasmana, prvi ide Goran Simić, prati Goran Jeftić, drugi krug, Goran Jeftić ide prvi, Goran Simić prati. Da proverimo sa sudijama. Sudije, da li je sve u redu, da li može da se krene? Može, start cilj sudija, može, takmičari spremni. Idemo Valjevo! Sjajno Goran vodi prvi krug. Odmah dobijamo rezultate, 9-1 za Gorana Simića. Čekamo start cilj sudiju. Što se tiče glavnih sudija, sve je spremno. Sada Simić prati. Da vidimo. Prva krivina. Pobednik je sigurno Goran, sad samo da... 9-1 je bilo posle prvog kruga, samo da vidimo. 7-3 u drugom, Goran Simić ide dalje! Očekivano, idemo dalje, Krujović Student, sledeći par, molim takmičara da se spreme. Posle njega Stevanović Fabri. Molim Igora i Mirka da budu spremni. Da vidimo da li je Darko Grujević dovoljno brzo naučio na Nikolin auto. Nažalost, zbog kvara na svom mora da pozajmi auto. Sudije, da li smo spremni? Jesmo, start cilj sudija, krećemo! Da čujemo prvi krug. 10-0 za Petra Studena. Pa publika navija. Ženski deo publike. Pufi beža odatle.
sudije. Da čujemo sudije. 10-0 za Petra Studena posle prvog kruga. Sljedeći par Stevanović, Fabri, neka se spreme. Zoki Savić i Milica Tikić. Šest četiri za Studena, Petar Studen ide dalje. Evo, osjećam da je platio ove dve da vrište. Samo malo. Sudije, ako možete samo da pomerite Savić, Tikica, Ljubić, Pilipović, pošto isti auto voze Fabri i Savić. Znači, samo da se zamere da Ljubić i Pilipović budu sljedeći par, a ne Savić i Tikić. Jel okej, Bane? Može, u redu. Dobro. Znači, sada Stevanović, Fabri, sljedeći Ljubić, Pilipović. Igor Stevanović, zbog boljeg skora u kvalifikacijama. Znaju se oni još i dalje. Aktualni šampion Igor Stevanović, kik. Čekamo sudije. Znači, sljedeći par je Ljubić Pilipović. Čisto da se spreme. Da čujemo sudije. 6-4 za Igora Stevanovića posle prvog kruga. Znači, još jedan da ponovim. Aleksandar Ljubić i Bojan Pilipović su sljedeći par, neka se spreme posle njih Zoki Savić, Milica Tikić. Pa Ilić i Burmudžija. Krećemo, sada Mirko Fabri na prvi, Igor Stevanović prati, prva krivina. Ne dozvoljava ovaj sekretnosti Mirko. Čekamo rezultat. 6-4 je bilo posle prvog kruga. 7-3 za Igora Stevanovića. Igor ide dalje. Ali jedan aplauz za Mirka Fabrija. Vraća se posle. Ide prvi, 8. mesto u kvalifikacijama. Pilipović 9. Nek se spreme Nikola Ilić i Goran Burmudžija. Pardon, Savić i Tikić. Krećemo. Velika prednost za Aleksandra Ljubića u pravom startu. Greška. Da vidim, onda mislim da krećemo drugi krug. Čekamo samo što ide. 10-0 za Bojana Pilipovića, Pilketa. Aleksandar Ljubić pravi grešku. Tako da Pilke ima šansu sada. Sada će on voditi. A Aleksandar Ljubić pokušati da ga natera da grešku. Eventualno okretanje, pa da imaju sudden death match. Može sudije, čekamo start cilje, takmičari spremni, kreću!
samo potvrdu od sudija. Nažalost, Aleksandar nije uspeo. 10-0 za Bilketa, Bilki ide dalje, čestitke. Nažalost, Aleksandar ispada, probao, ali nije uspeo. Idemo dalje. Zoran Savić, zvani džentlmen, protiv Milice Tikić. Ok, čekamo Zokija. Samo da vidimo jel su zamijenjene gume. Oni su peti vozili. Ovi su šesti. Kuća stolica. Važi da neće. Što niste ovo u majicama? Još uvek, evo ga, Savki kreće. Stiže. Ući u taču. Evo nekako poljaču umesto šešira. Šta? Ovako Miloš, on nije oženjen pa može sa hostesama. Zoki Savić ide prvi, Milica Tikić prati. Prati Milica lepo. Pravi Zoki odstojanje. Ne dozvoljava Zoran iznenađenje. A čekaj, a što nema mi kao onim Fast and Furious? Sad dođe ta promoterka, skine taj Bruce halter i onako krene i pušta trku, a? Je li to okej? Valjevo da vas čujemo, je li to okej? Miloše, skini Bruce i onda... A to ti nije Bruce? 9-1 za Zokija Savića, ali sve pohvale za Milicu. Sada Milica ide prva. Da vidimo da će Zoki biti džentlmen. S obzirom da je došla u 3, bila jutros na krštenju, prekjuče na nekoj slavi, svadbi, ne znam ja šta je bilo, dobri vozi. Miloš, je se dogovorio sa hostesom? Samo da vidimo, je li polufinale ili u finalu, kad skida Bruce? 6-4 za Zokija Savića. Zoki Savić ide dalje. Poslednji par u prvom krugu. Nikola Ilić, Goran Burmuđija. Kvalifikacijama.
10-0 za Gorana Burmudžiju. Sada veliki posao za Nikolu. Sada Goran ide prvi, Nikola prati. Vidimo da će uspeti da natera Gorana na grešku. Sudije spremne, čekamo start cilj sudiju da provjeri. Sljedeći par u top 8. Nažalost, pored sjajnih vožnji u kvalifikacijama 6. mjesta, ali i dalje sjajne vožnje za Gorana Burmudžiju. 10-0 za njega. Saković prvo mjesto. Prvi par u top 8, Sava Vidaković, Goran Simić, sljedeći Studen Stevanović, poslije njih Savić Pilipović i posljednji par Burmudžija i Miloš Đorđević. Da, tako je. Znači ovako, pošto Simić i Stevanović dele isti auto, neće biti parovi odmah jedan pored drugog. Znači Sava Vidaković i Goran Simić prvi voze, sljedeći par Savić i Pilipović, pa ćemo onda Petra Studena i Igora Stevanovića. Hvala vama. Podzrvenala nego to tvoje kape. Pa da, nju nije sramota. Evo Vidaković stariji je došao da reguliše. Sad ćemo da vidimo, čekamo. Znači, da li mogu Savić i Pilipović i Burmudžija i Đorđević da dođu? Da ne bismo čekali, pošto Kik ima problema sa autom, znači samim time otpadaju prva dva para. Znači, ili Savić i Pilipović ili Burmudžija i Đorđević ako mogu da dođu. Evo ga Pilke, evo ga i Savić, svaka čast. Ok, imamo ajmo vas dvoje, smirite se, majke. Mešaš se ko mešaš. Zeki Savić protiv Bojana Pilipovića. Svaki ide prvi, zbog boljeg plasmana i odmah pokazuje koji nam pokazuje prošlo zidu. Inovišić je Zoran Savić, prvi krug završavaju.